أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, prije 2 sedmice sam govorio o ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i govorio sam o Sa'd bin Abi Waqqas radijallahu anhu i sada ću da spomenem još detalja u vezi njega. Spomenuo sam bitku protiv Perzijaca i u toku bitke Hazreti Selma binti Harsa, supruga Hazreti Sada bin Abi Waqqasa. Ona je ugledala da je zatvorenik bio svezan, ali želio je puno da učestvuje u borbi. On se zvao Ebu Mehđen al-Sakvi. Njega je Hazreti Omer izbacio iz grada zbog toga što je pio alkohol i onda on je došao tu, ali opet je nastavio da pije i bila mu je kazna kao bičovanje i bio je zatvoren. Abu Mehđen je tražio od sluškinje od Hazreti Sada bin Abi Waqqasa da ga odveže da bi mogao da učestvuje u borbi. On je rekao, tako mi Allaha, ako ostanem živ, vratit ću se i ja ću staviti sebi sam ove lance. Ta sluškinja ga je poslušala i otključala je njegove te lance. Onda se on popeo na konja od Hazreti Sada bin Abi Waqqasa radijallahu anhu i on je krenuo prema toj borbi. I probio je kroz redove neprijatelja i išao je prema jednom velikom slonu. Hazreti Sad bin Abi Waqqas je gledao ovo i rekao, izgleda da je ono moj konj i da na njemu jaše Mehđen. Kao što sam spomenuo ranije, Hazreti Sad nije mogao da učestvuje u borbi, on je samo nadgledao borbu iz daljine zato što je bio bolestan. Borba se odvijala 3 sedmice i kad se 3 dana i kad se završilo, Abu Mehđen on se vratio i stavio je te lance sebi na ruke kao što je i obećao. Hazreti Sad ga je odvezao, pustio ga i rekao, ako ponovo budeš pio alkohol, dobit ćeš opet tešku kaznu. Abu Mehđen je obećao da neće više nikad da pije alkohol. Prema drugom hadisu kaže se da je Hazreti Sad radijallahu anhu napisao u vezi ovog događaja Hazreti Omeru radijallahu anhu, gdje je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao, ako se pokaješ zato što je pio alkohol, onda ne treba da dobije nikakvu kaznu. Tada je Hazreti Mehđen se zakleo da neće nikada da pije i Hazreti Sad radijallahu anhu je njega oslobodio. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je napisao u vezi ovih detalja na sljedeći način. U prvom sam spomenuo da je sluškinja ga oslobodila, ali Hazreti Muslim Maud piše na ovakav način da je Hazreti Sad
bin Abi Vakas radijallahu anhu bio vrlo poseban ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U vrijeme hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu on ga je postavio da bude komandant armije protiv Perzijaca. Kako god on je dobio neku veliku cistu na nozi. On je probao razne tretmane za to, ali nije ništa pomagalo mu. I onda Hazreti Sad radijallahu anhu je smatrao ako on bude na postelji ležao, a to armija vidi, oni će jednostavno izgubiti taj neki moral za borbu. On je nešto napravio visoko, kao kad se penjete na drvo, i tu bi mu njegovi drugovi pomogli da se popenje, tako da armija vidi da njihov komandant njih nadgleda i da je on uz njih. U tim danima on je saznao da je jedan čovjek Arab pio alkohol. Iako je alkohol bio zabranjen u islamu, mnogi Arapi su bili ovisni o alkoholu. I znamo sami kad je neko ovisan o nečemu, onda da se to ostavi je vrlo teško. I ova osoba je primila islam možda prije 2 ili 3 godine prije. I znamo da je to teško da se napusti. U svakom slučaju Hazreti Sad radijallahu anhu je dobio informacije da je neki poglavica arapski pio alkohol i on ga je pritvorio. Tada nije bilo pravih zatvora ili kao ustanova za zatvore. Ko bi god bio pritvoren, držali ga u nekoj prostoriji i bilo bi postavljena osoba da se jednostavno brine o zatvoreniku i nadgleda. Hazreti Muslim piše da ova godina se zna kao godina poteškoća i iskušenja za muslimane. I to je bilo zbog ovog sukoba, ove borbe, i prenosi se da i konji od muslimana su pobjegli od tih slonova jer su se Perzijci borili, imali su slonove, i da su pobjegli i skakali u rijeku koja je bila blizu. I zbog toga što Arapi nisu znali kako se pliva, mnogi su se utopili u toj rijeci. I zbog ovog razloga se kaže da je ovo godina poteškoća. I kad bi se muslimani vraćali s borbe, oni bi sjedili blizu njegove sobe i dok bi razgovarali koliko su oni izgubili ljudi i slično, ovaj čovjek koji je bio svezan, bilo bi mu toliko teško zato što i radi tih gubitaka i radi toga što on ne učestvuje u borbi. Naravno stvar da je on imao te nedostatke i pio je alkohol, ali on je bio vrlo hrabra osoba. Kad bi čuo ove vijesti, on bi počeo kao jedan lav da hoda po sobi i bio bi vrlo nemiran i onda bi ponavljao riječi: danas je bila prilika da učestvuješ za islam, ali to nisi uradio i ti si u zatvoru, kao sam sebi to ponavljao. Hazreti Sadova supruga je bila vrlo hrabra i prošla jedan dan kraj njegove sobe i čula je kako on ovo govori i nikoga nije nadgledao. Ona je došla do vrata i ona mu je rekla: da li znaš da je tebe Sad zatvorio i ako sazna da sam te ja oslobodila, kao ona će snositi neke posljedice, ali kako god ja želim da te oslobodim, da ti pomogneš islamu prema svojim željama kako to govoriš. On joj je rekao: ti me možeš osloboditi kad god borba započne i čim se završi ja ću se odmah vraćati ovdje i stavljati lance. Zbog njene ogromne ljubavi da se islam odbrani, ona je jednostavno njega oslobodila. On se tako borio da umjesto što muslimani da se vraćaju nazad, kad je on bio u borbi, oni su sve išli naprijed i naprijed. Hazreti Sad ga je ugledao i prepoznao ga je i rekao je:
osoba koju sam ja zatvorio, on učestvuje u borbi, iako je on prekrio svoje lice, ja znam na koji način se on bori. On je rekao, ja ću da potražim koga je oslobodio i ko je god to uradio dobit će veliku kaznu. Kad je to čula njegova supruga, ona je ljutito njemu odgovorila, da li ti tako postupaš prema osobi sjedeći tu na tom drvetu i nadgledajući, a on ne žali svoj život da odbrani islam. Onda mu je rekla, ja sam ga oslobodila i možeš da uradiš šta god želiš. Hazreti Muslim Maud je ovo spominjao jednom kad se je obraćao Ležna Majla, to jeste organizaciji žena u džematu. I rekao je da žene u islamu su postigle velike uspjehe. Onda je Hazreti Muslim radijallahu anhu podsjetio žene da trebaju da razmišljaju o ovome i na današnjici. A još jedan detalj u vezi žena i njihovog uspjeha koji je povezan sa Hazreti Sadom radijallahu anhu. Spominje se da je vrlo poznata žena iz Ensarija koja je također bila ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hafsa radijallahu anha. U toku ove bitke ona je poslala 4 sinova. Suprug i njen brat su preminuli dok je ona još bila mlada i ona je odgajala svoju djecu sa velikom pažnjom i izutra zadnjeg dana borbe Kadsija prije polaska u borbu Hazreti Hamza je se obratila svojoj djeci. Rekla je, moji dragi sinovi, vi ste vrlo rado prihvatili islam i prema svojoj volji ste se preselili. Tako mi onoga kome niko nije ravan obožavanju, ja nisam nikad dozvolila da nikakva sramota padne na vaše pretke. Zapamtite da ahiret je bolji od ovog svijeta. Dragi moji sinovi, pripremite se i budite istrajni. Borite se rame uz rame i bojite se Allaha. Kad vidite da se razvija najveća borba, krenite u borbu jer to će biti ukras na ahiretu. I posle ovih riječi njihove majke, njeni sinovi su govorili stihove koji inače su se govorili u toku bitke i hrabro otišli u borbu i borili se jedan po jedan sve dok sve 4 nisu postali šehidi. I prije nego što je mrak pao, islamska zastava se digla iznad Kadsije. Hazreti Kadsija je bila obavještena da sve 4 njenih sinova su postali šehidi, što je ona rekla, zahvalna sam dragom Allahu što su postali šehidi. Ponosna sam što su žrtvovani na putu istine i sigurna sam da će nam Allah dati dom i hlad u njegovom dženetu. Kad su muslimani pobijedili u Kadsiji, onda su također pobijedili i Babilon, to jeste grad u Iraku, i u Kur'anu se spominje u vezi Haruta i Maruta. To je mjesto gdje je današnja Kufa. Spominje se da su stigli u mjesto gdje je Nimrad bio zatvorio Hazreti Ibrahim a.s. Tada je taj zatvor još postojao i kada je Hazreti Sad bin Ebi Wakas došao i vidio taj zatvor, proučio je sljedeći ajet iz časnog Kur'ana. Prijevod, to su dani koje mi među ljudima izmjenjujemo da Allah zna one koji vjeruju. Nastavili su iz Kusa i došli su do mjesta Bahrašije i prema Muđimul Buhdan koji objašnjava imena gradova, on kaže ovo se mjesto zvalo Bahure Sir, zapadno od Eufrat rijeke, izvan Bagdada. Mjesto gdje je lav od Kosrosa tu su ga držali i kad je armija od Hazreti Sada prišla tu blizu, oni su
pustili ovu životinju i prema muslimanima. I kad je taj lav napao Hašim bin Abi Vakas, koji je bio brat od Sada bin Abi Vakasa, ga je udario na takav način da jednostavno je taj lav odmah ostao mrtav. I onda bitka Midjan se desila, to je bio jedan centar Kosrosa gdje njegove bijele palače su se nalazile i između njih se nalazila Tigris rijeka. Iranci su uništili sve mostove preko ove rijeke i Hazreti Sad bin Abi Vakas je rekao: o muslimani, oni su neprijatelji su uzeli spas za te rijeke, sada mi trebamo da je preplivamo. Kad je ovo rekao, onda je krenuo sa svojim konjem u rijeku i tako su ga svi pratili i tako su muslimani prešli preko rijeke. Kada su ovo Iranci vidjeli, oni su odmah pobjegli. Kad su muslimani došli, oni su jednostavno zauzeli su i palače od Kosrosa i sve to, i ovako se ispunilo predskazanje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo predskazanje je bilo dato poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kada je udarao onaj veliki kamen prije borbe kod rova. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: meni je pokazano da bijele palače u Mirjanu padaju. I kada je vidio ove palače, Hazreti Sad radijallahu anhu je proučio sljedeće ajete iz sure Ad-Duha. To je prevod: koliko je bašči i izvora koje su oni ostavili iza, i usjeva i časnih mjesta i blagodati u kojima su uživali, ovako je bilo i mi smo učinili da drugi narod ovo naslijedi. Onda je Hazreti Sad radijallahu anhu pisao Hazreti Omeru radijallahu anhu i tražio dozvolu da nastave dalje. Hazreti Omer radijallahu anhu je odgovorio da ne trebaju da idu dalje, već da uspostave zakon i u tim teritorijama u koje su bile osvojene. Tu u Mirjanu je postao centar muslimana i on je pokušao da uspostavi upravu i jednostavno zakon. I ovo je radio na odličan način. Hazreti Sad je izvršio popis ljudi u Iraku i jednostavno i granice i pobrinuo se za ljude koji su živjeli tu. I dokazao je ne samo da ga je Allah blagoslovio da bude dobar u ratovima, ali također i u administraciji. Često ljudi govore da muslimani kad bi osvojili mjesto kao nisu se brinuli za građane tog mjesta, ali to nije tačno, jer oni su se pobrinuli više nego iko koji je došao prije njih. I onda izgradnja Kufe je zato što tamo klima i način života nije odgovarao Arapima. Oni su se smjestili na drugo mjesto gdje je izgrađena džamija. Sljedeći su detalji. Posle nekoliko vremena u Mirjanu Hazreti Sad je shvatio da klima i način života ne odgovara Arapima. Hazreti Omer radijallahu anhu je bio informisan o ovome i on je odobrio da se nađe zemljište ili predio u blizini koji će biti dobar za njih. I kad se Arapi nasele tu, treba da bude kao glavni centar za njih, glavni centar administracije. I prema ovome onda je Hazreti Sad našao mjesto i postavio kamen temeljac za to mjesto. To se nazvala Kufa. I onda je tu naselio muslimane, Arape, i u sredini je bila napravljena velika džamija koja je mogla držati oko 40.000 ljudi. Također blizu džamije je bila blagajna izgrađena ustanova i svoje mjesto koje se zvalo kuću Kasri Sad. Onda borba na Haven.
21. poslije hidžre Iranci su se pripremali za borbu protiv muslimana i da bi vratili svoju teritoriju. 150.000 Iranaca se sakupilo. I onda je Hazreti Sad poslao pismo da dobije savjet od Hazreti Omera radijallahu anhu. Kada je Hazreti Omer ovo sve ispitao, postavio je Hazreti Numan bin Mukarim Musni, koji je bio iz Iraka, za komandanta muslimanske armije. Muslimanska armija imala samo 30.000 vojnika, a Iranci su bili 150.000. Dok je obilazio armiju, Hazreti Numan je dao naredbe i rekao je ako on pogine, Hazreti Huzeifa je njihov novi komandant. A ako on, onda je rekao još ime jedne osobe. I on je naveo 7 osoba za komandira i onda se molio Allahu: o Allahu, podari čast tvojoj religiji, pomozi svoje sluge i podari Numanu da postane šehid. Prema drugom hadisu se prenosi da je se molio na sljedeći način: o Allahu, molim ti se da podariš mi radost mog oka kroz takvu pobjedu u kojoj leži čast Islama i da ja postanem šehid. Prije nego što je noć pala, muslimani su pobjedili, a Hazreti Numan je postao šehid u ovoj borbi. Abu Lulu Feroz je bio uhapšen u ovoj borbi i bio je dat kao rob od Hazreti Mugira bin Šuba. Ovo je ista ta osoba koji je poslije napao Hazreti Omera radijallahu anhu. I to je bio uzrok njegove smrti. Hazreti Omer radijallahu anhu je napisao pismo emiru u Nahlu. Rekao je ako pobjeda bude od muslimana, onda 1/5 treba da se da u blagajnu, a ostatak tog ratnog plijena treba da podijeli se među muslimanima. A ako oni pobjede, onda je rekao stomak zemlje je bolji od onoga što je iznad, to jeste bolje kao to je govorio kao mezar je bolji. U toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu neki ljudi iz Asad plemena su se žalili na način kako Hazreti Sad klanja namaz. Rekli su da Hazreti Sad radijallahu anhu ne predvodi namaz na tačan način. Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao Hazreti Muhameda bin Maslamu da izvidi, ali on je našao da ove znači njihove riječi su lažne bile. I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu pozvao Hazreti Sada nazad u Medinu. Ovo se spominje u Buhariju na sljedeći način. Hazreti Džabir prenosi da su ljudi iz Kufe se žalili Hazreti Omeru kao na koji način Hazreti Sad predvodi namaz. I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu oslobodio ga njegove dužnosti i postavio je Hazreti Amar kao guvernera. To što su oni žalili na njega jeste kao u vezi namaza da on nije klanjao na ispravan način. Onda ga je pozvao Hazreti Omer radijallahu anhu i rekao: o Ebu Ishak, to je bila njegova titula. Rekao je: ovi ljudi govore da ti ne klanjaš namaz na dobar način. Onda je Hazreti Sad odgovorio: tako mi Boga, ja klanjam namaz na isti način poslanik sallallahu alejhi ve sellem kako je klanjao i ništa drugačije. Dok sam klanjao jaciju namaz, prva 2 rekata sam klanjao dugo, učio duže, a zadnja 2 kraće. Onda je Omer radijallahu anhu rekao: Ebu Ishak, to je tačno što sam ja mislio o tebi. To jeste, tako je i očekivao da on to radi. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu poslao nekoliko ljudi s njim da pitaju stanovnike Kufe u vezi njega. I oni su posjetili svaku džamiju i pitali u vezi Hazreti Sada. I svi su hvalili Hazreti Sada.
i onda su otišli u Benu Abbas džamiju i tu je bio jedan čovjek koji se zvao Usama bin Katada, titula je Abu Saida. Ustao je i rekao, on je rekao da već kad nas pitate kao sad ne ide s nama u borbu i ne dijeli blago kao kako treba, ratni plijen. Ovo su bile laži koje su oni iznijeli protiv Hazreti Sada radijallahu anhu. A kad je čuo ovo, Hazreti Sad radijallahu anhu je rekao, tako mi Boga, ja se molim za 3 stvari. I rekao je, ja kažem, o moj dragi Allahu, ako ova osoba koja iznosi ove riječi protiv mene je lažov, i ako je ustao iz licemjerstva i neprijateljstva, onda podari mu dug život pun iskušenja. Poslije ovoga kad bi god pitali u vezi te osobe koja je iznijela ove laži u vezi Hazreti Sada, rekli bi da je postao jednostavno njegovo stanje jednostavno bilo loše i da je imao toliko iskušenja, jednostavno da je ta dova od Hazreti Sada radijallahu anhu bi Allah primio. Abdul Mulk je govorio, viđao sam ga poslije toga da radi starih kao godina, bio je puno star, da obrve su mu prekrivale oči, ali zbog kao uprkos svega on bi kao na ulici kad bi sretao mlade djevojke, on bi im dobacivao ružne komentare, taj čovjek koji je iznio laži protiv Hazreti Sada. I ovo se može, čitav ovaj događaj može se naći u Buhariju. U svakom slučaju ove laži su povrijedile Hazreti Sada radijallahu anhu. Rekao, ja sam bio prvi od Arapa koji je bacio strijelu na putu Islama, za odbranu Islama i išli bi uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u borbama. U takvom smo stanju bili, ništa nismo imali da jedemo osim lišće s grana drveta. Takvo je bilo naše stanje da naš izmet je izgledao kao izmet životinja, kao od kamila ili kao od koza. Bio je toliko suho i kao životinsko. A sada je došlo tako vrijeme da on mene želi da uči o pravilima Islama. Onda je rekao, ako je ovako većinsko mišljenje, onda ja nisam uspješan. I ljudi iz Benu Asala su otišli kod Hazreti Omera radijallahu anhu i rekli da ja ne vodim namaz na tačan način. I ovo se također nalazi u Buhariju. U 23. godini posle hidžre, kad je Hazreti Omer radijallahu anhu napadnut, ljudi su ga pitali da navede nekoga ko će biti halifa poslije njega. I poslije toga Hazreti Omer je postavio odbor koji će da izglasa sljedećeg halifu. U tome se bio Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Abdurrahman bin Auf, Hazreti Sad bin Abi Bakr, Hazreti Zubair bin Alavan, Hazreti Talha bin Ubejdullah radijallahu anhu. I Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da bilo koji od ovih ashaba treba da bude izabran, jer im je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem svima dao radosne vijesti dženneta. Hazreti Omer radijallahu anhu je onda rekao, ako hilafet bude dat Hazreti Sadu bin Abi Waqas, onda on treba da bude halifa. A bilo koji od vas da postane halifa, trebate da tražite pomoć od Hazreti Sada. Ja nisam njega sklonio s njegove dužnosti zato što on nije ispunjavao svoj posao ili zbog njegove neiskrenosti. Kad je Hazreti Osman radijallahu anhu postao halifa, on je učinio da Hazreti Sad bin Abi Waqas bude guverner Kufe ponovo. I on je tu radio 3 godine i zbog poslije nekog nesporazuma sa Hazreti Abdullah bin Masudom, koji je tada bio upravljao je Bejtul Malom, i onda ga je Hazreti Osman radijallahu anhu
premjestio s te dužnosti. I poslije toga Hazreti Sad je jednostavno u Medinu se vratio i živio je kao usamljen život. I kad su se nemiri protiv Hazreti Osmana započeli, on je ostao u samoći. U jednom hadisu se prenosi kada su se ti nemiri protiv Hazreti Osmana digli, a njegov sin od Hazreti Sada ga je upitao zašto ti ne učestvuješ u džihadu, šta te zaustavlja? Hazreti Sad radijallahu anhu je onda rekao: neću se boriti dok mi ne doneseš mač koji pokazuje između vjernika i nevjernika, jer trenutno muslimani se bore jedni protiv drugih. Također u drugom hadisu se prenosi da je rekao: donesi mi mač koji ima oči, usta i jezik, koji može reći da taj je vjernik, a taj je nevjernik. Do danas sam se samo borio protiv nevjernika. Onda u Tirmiziju se prenosi da je rekao Hazreti Sad u toku tih nemira u vrijeme Hazreti Osmana radijallahu anhu, kaže: ja svjedočim da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će doći vrijeme kada će izbiti nemiri i onaj koji ostane sjedeći, on će biti bolji od onoga koji se bude borio. I onda onaj koji sjedi bit će bolji od onog koji stoji, onaj koji stoji bit će bolji od onoga koji hoda, onaj koji hoda bit će bolji od onog koji trči. To jeste da jednostavno u to vrijeme najbolje će biti da se ne bori i da ostanemo što dalje od takvih nesporazuma. Onda je neko upitao: pa šta da radimo ako to dođe do naših kuća? Postanite kao Ibni Adam, kao sinovi Adamovi. To jeste, branite sebe, ali nemojte napadati jedan drugog, da bi imali nijet da ubijete jedan drugog. I ovo je spomenuto u vezi Ibn Adam u Kur'anu i izgleda da je isto to spomenuo i Hazreti Sad tad kad ga je ovaj upitao. Hazreti Muslim odgovori u vezi ovog nemira u toku Hazreti Osmana radijallahu anhu da ashabi nisu dobili priliku da se sastanu jedni s drugima, ali oni nisu bili ravnodušni prema svojim dužnostima. Ashabi koji su bili stariji, koji su njihova dužnost je bila da drugima govore o vjeri, a ovi koji su bili mlađi nisu imali znači uticaja na ljude kao stariji ashabi. Oni su bili u okruženju Hazreti Osmana i u odbrani njegovoj. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori: među njima je bio na vrhu Hazreti Ali i Hazreti Sad bin Abi Waqas da jednostavno ukinu ovaj nemir. I poslije Hazreti Osmana, u toku hilafeta Hazreti Alija, Hazreti Sad bin Abi Waqas je nastavio svoj život u samoći i prema jednom hadisu kada je nemir između Hazreti Alija i Amira Muavije nastavio se, Amir Muavija je poslao pismo trojici ashaba da traži njihovu pomoć: Hazreti Abdullahu bin Omeru, Hazreti Sad bin Abi Waqasu i Hazreti Muhammedu bin Maslimi. Njima je pisao i tražio je pomoć protiv Alija radijallahu anhu. Sve trojica ovih ashaba su odbili njegov zahtjev, a Hazreti Sad bin Abi Waqas je poslao sljedeće stihove Amiru Muaviji, koje su glasile: o Muavija, imaš tešku bolest i ne postoji lijek za tvoju bolest. Zar ne možeš da shvatiš da je Ebu Hasan, to jeste Hazreti Ali radijallahu anhu, me je pitao da se borim? Nisam ni njega slušao. I pitao sam i njega da mi da mač koji će da odluči između prijatelja i neprijatelja. O Muavija, zar ti misliš onaj koji nije poslušao ni Hazreti Alija će da sluša tebe? Iako je jedan dan života Hazreti Alija bolji od cijelog tvog života i ti pozivaš mene protiv takve osobe. Ovo se nalazi u Usul Gaba. Prenosi se u jednom hadisu da je jednom Hazreti Amir Muavija pitao Hazreti Sada: šta te sprečava da ne govoriš loše o
Hazreti Aliju radijallahu anhu. Jer Hazreti Sad radijallahu anhu nikada nije govorio loše o Hazreti Aliju radijallahu anhu. Hazreti Sad je odgovorio: postoje 3 stvari koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi njega. I da je jedna stvar koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi Alija rečena u vezi mene, bilo bi mi draže nego stado kamila. I zbog ove 3 stvari ja nikada neću govoriti loše o njemu. Prva, jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio Hazreti Alija iza ekspedicije i Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, zar ćeš me ostaviti iza sa djecom i sa ženama? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: zar ti nisi zadovoljan sa mnom da moja veza s tobom je kao što je bila veza između Musa alejhi selama i Haruna? Jedina razlika je to da nećeš ti dobiti poslanstvo poslije mene. A druga stvar, kada je bila bitka na Hajberu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja ću dati zastavu toj osobi koja voli Allaha i njegovog poslanika, a i Allah i njegov poslanik voli tu osobu. U to vrijeme mi smo željeli da ta zastava bude data nama, jer smo svi voljeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozvao Hazreti Alija radijallahu anhu. I Hazreti Ali radijallahu anhu je došao tad, on je imao neki problem sa svojim očima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio svoju pljuvačku na njegove oči i dao mu je zastavu islama. I taj dan uzvišeni Allah je podario muslimanima pobjedu. Treću stvar koju je spomenuo jeste kada je ajet bio objavljen. Prijevod ajeta jeste i recite, pozovite svoju djecu, svoje žene da svjedoče. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad pozvao Hazreti Alija, Hazreti Fatimu, Hazreti Huseina, Hazreti Hasana i rekao je: o Allahu, ovo su članovi moje porodice. Ovo je hadis iz Tirmizije. Musab sin Hazreti Sada bin Abi Vakasa radijallahu anhu prenosi: kad je se približila smrt mom ocu, stavio je svoju glavu na moje krilo i suze su mu počele da teku. On kaže: kad je vidio moje stanje, rekao je: o moj sine, zašto plačeš? Rekao sam mu: zato što vidim da je tvoja smrt blizu i poslije tebe ne mogu da nađem nikoga ravnom tebi. Onda je Hazreti Sad rekao: nemoj da plačeš zbog mene. Allah mene neće kazniti i ja sam onaj koji će da boravi u džennetu. Neki ljudi govore kako je on mogao reći da će ući u džennet, ali on je rekao: ja sam među onima koji su stanovnici dženneta. I onda je rekao: uzvišeni Allah će da nagradi vjernike za njihova dobra djela, jer su i radili zbog uzvišenog Allaha. A za nevjernike Allah će umanjiti njihovu kaznu ako su imali oni neka dobra djela. Ali kad njihova dobra djela budu potrošena, onda će im dati kaznu. I svaka osoba treba da se nada nagradi za ta dobra djela. Sin od Hazreti Sada bin Abi Vakasa prenosi: rekao sam mu svom ocu: tvoje ponašanje prema Ensarijama je drugačije nego prema bilo kome. Hazreti Sad je upitao: o moj sine, da li ti imaš nešto protiv njih? Njegov sin je rekao: ne, ali tvoj tretman prema njima me kao iznenađuje. Onda je Hazreti Sad radijallahu anhu rekao: ja sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže da jedino vjernici će da postanu prijatelji Ensarija, a licemjeri će da jednostavno imaju negativnu ili neprijateljsko mišljenje prema njima. I zbog ovoga ja imam vrlo blisku vezu s njima. Džerir prenosi da jednom otišao sam da posjetim Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazreti Omer me je upitao u vezi Hazreti Sada bin Abi Vakasa. Ja sam odgovorio: vidio sam, iako ima vrlo visoku autoritet i moć, on je vrlo pobožna osoba.
on nije uopšte strog i ponaša se kao jedna majka prema djeci. On je dalje rekao, on za njih skuplja proviziju isto kao što mravi skupljaju. U borbama je najhrabriji i najvaljeniji među vojskom od svih Kurešija. Hazreti Sad bin Abi Vakas je preminuo u 55. poslije hidžre i kada je preminuo imao je malo više od 70 godina. Prema nekim hadisima kaže se da je 74 godine imao ili prema još nekim 83 godine. Znači postoji razlika u mišljenju u vezi njegove godine smrti. I to varira od 51. do 58. godine posle hidžre, ali najveći mišljenje o broju je 55. posle hidžre. Kada je preminuo, ostavio iza sebe 250.000 dirhama. On je preminuo u mjestu 7 milja od Medine. Neki govore da je 10 milja od Medine. Ljudi su donijeli njegovo tijelo na ramenima i dženaza mu se klanjala u Mesdžid Nabi, poslanikovoj džamiji. Marwan bin Hakam je klanjao njegovu dženazu. On je bio guverner Medine u to vrijeme i supruge časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bile prisutne. Ukopan je u Džennetul Baki. Sljedeći hadis je u vezi dženaze od Hazreti Sada bin Abi Vakasa radijallahu anhu. Hazreti Abdullah bin Zubair prenosi od Hazreti Ajše radijallahu anhu. Kada je Hazreti Sad bin Abi Vakas preminuo, supruge časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, časne supruge poslanika su pitale da njegovo tijelo bude donešeno u džamiju, tako i da one mogu učestvovati u dženaza namazu. I tako to je urađeno kako su one tražile i one su klanjale dženazu. I onda je također njegovo tijelo bilo pronešeno kroz Babul Džemat gdje ljudi su inače sjedili. I kada su ljudi rekli da ovo nije u redu, da dženaze nisu odobrene da se klanjaju u džamiji, i kada je Hazreti Ajša radijallahu anha ovo saznala, rekla je da su ljudi vrlo brzi da nešto kažu o nečemu o čemu nemaju nimalo znanja. Ljudi koji su nas kritikovali zato što smo pitale da dženaza bude u džamiji, a časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao dženazu od Suhejl bin Beda u džamiji, i ovo je hadis iz Sahih Muslima. Kad se je približila njegova smrt, Hazreti Sad bin Abi Vakas je pitao da njegov mezar bude urađen na sličan način kako je to bilo za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i ovo se nalazi u Sahih Muslimu. Hazreti Sad bin Abi Vakas je bio zadnji od muhadžira ljudi da premine. Prije nego što će preminuti, izvadio je platno od vune i rekao da u tome on bude ukopan, jer je on nosio to odijelo u toku bitke na Bedru. Rekao je da je on to čuvao, to platno, za svoju smrt. U Sirat Hatamun Nebin Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb piše: u vrijeme Hazreti Omara radijallahu anhu u blagajnu je bilo da svi dobivaju kao tu platu, ali posebno oni koji su učestvovali u bitci na Bedru, oni su imali veći iznos. I ashabi su imali taj neki ponos što su učestvovali u bitci na Bedru. Ovdje je zapisano kako je neko napisao u vezi Hazreti Sada radijallahu anhu da je njegov najveći ponos bio učestvovanje u bitci na Bedru. On je bio znači osvajač Iraka i mnoge druge uspjehe je ostvario, ali pisac govori kao u njegovim očima to platno u kojem je on obukao na Bedr, to je bilo kao nešto vrlo važno za njega, u čemu je on želio njegovo tijelo da se stavi u mezar. Huzur kaže ranije kad sam spomenuo da je Hazreti Sad napravio za sebe kao palaču u Kufi. Neki mogu imati
kao neko negativno mišljenje, ali on je ostao u samoći u svom životu i želio je da bude ukopan u tom platnu koje je obukao na Bedr. I to vrijeme u koje je proveo u samoći, to svjedoči koliko je on bio jednostavna osoba i pobožna osoba. Hazreti Sad radijallahu anhu kaže, kada sam učestvovao u bitci na Bedru, ja sam imao tad samo jednu kćerku i iz drugih hadisa znamo da je u vrijeme Hadžetul Veda imao samo još tu jednu kćerku, ali poslije Allah ga je blagoslovio sa mnogo djece. Hazreti Sad se ženio 9 puta u svom životu i bio je blagoslovljen sa 34 djece iz tih brakova, 17 kćerki i 17 sinova. Hazur kaže, ovim završavam govor o Hazreti Sadu bin Ebi Waqasu radijallahu anhu. I u budućnosti ću nastaviti da govorimo o sljedećem ashabu. Poslije džume klanjat ću neke dženaze u odsustvu. Safter Ali Kuđer sahib je prva dženaza. On je služio kao volonter u Fazal džamiji u Kuhinji. Preminuo je 25. jula u 79. godini od srčanog udara. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je bio Musi i 30 godina je služio u Ziyafet departmanu u Velikoj Britaniji. Sve do njegove smrti imao je priliku da služi goste obećanog Mesija alejhi salama. Osim toga, dužnost njegove isto je služio da šalje poštu kao dobrovoljni radnik u Fazal za internacional. Njegov slučaj za vizu je trajao dugo godina i nakon dugo godina dobio je vizu i bio u stanju da prevede svoju porodicu u Veliku Britaniju, ali on nikada se nije žalio za to dugo vrijeme koje je morao da provede sam. Ima je ogromnu ljubav prema hilafetu i uvijek je bio u blizini hilafeta. Huzur kaže, ja želim da kažem da je bio kao model te ljubavi za hilafet drugima. Imao je veliku ljubav za svoju porodicu, svoju rodbinu, svoje Ahmedi džamatlije. Bio je redovan u klanjanju svojih 5 dnevnih namaza. Služio je, znači, na najbolji način, jednostavno imao je takvu prirodu kao brižne osobe. Pisao je ilahije na punjabi jeziku. Imao je prelijep glas i tako je bio vrlo poznat među džematlijama. Iza sebe ostavlja 4 sina, 2 kćerke i svoju suprugu. Ataul Mujib Rašid sahib piše, on kaže, on je imao vrlo jednostavnu prirodu i služio je džemat na najbolji način. Imao je 3 velika kvalitete i što je nekako povećalo moju ljubav prema njemu. Prvo, uvijek je bio zahvalan uzvišenom Allahu. Iako nije imao mnogo u životu, znači nije bio imućan, uvijek je se zahvaljivao Allahu za sve. Njegovo drugo, što je njegova ljubav bila ogromna prema hilafetu. On kaže, nikada ga nisam sreo da on nije izjavljivao tu ljubav prema hilafetu. Treće, što je bio kvalitet njegov, jeste da je služio džemat, ali je on to smatrao ne njegovom službom, nego kao da je to njegov blagoslov. Njegova kćerka Tehsin sahiba piše, u svakom trenutku on je pokušavao da pomogne nekoga kome je pomoć bila potrebna, pa bi bar rekao kod kuće nama svima da se molimo za tu osobu ako je osoba imala neki problem. U svakoj situaciji uvijek je bio zahvalan Allahu, pomagao bi drugima, ali bi im se zahvaljivao zato što su mu dali priliku da on bude kao njima od pomoći. Ona kaže, govorio bi meni i mojim sestrama, jedan razlog zašto nas voli puno jeste zbog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao, ko bude se ophodio dobro prema svojim kćerkama, bit će u džennetu s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ona kaže, on se uvijek ophodio prema nama s velikom ljubavi i poštovanjem.
Njegova druga kćerka Razija Sahiba piše: naš otac bi nas uvijek savjetovao da pokažemo poslušnost i ljubav prema hilafetu, a on je bio istinski primjer za nas i ovaj primjer ljubavi prema hilafetu. Ona dalje piše da svaka osoba koja je došla da izrazi kao saučešće njima, oni su rekli mi smo se osjećali kao da on nas najviše voli. Ali on se tako ponašao prema svima, ne samo ljudima u okolini džamije, nego svi su rekli da su osjetili tu njegovu ljubav. Huzur kaže, ja sam također dobio mnogo pisama u vezi njega od mnogih i svi su tako pisali da jednostavno imao tako blisku vezu s njima i punu ljubavi i poštovanja. Huzur kaže, postoje nekolike osobe koje njih svako voli. Slično, svi ovi koji su pisali o njemu govorili su da njegov najveća tema kad bi se sastajao bilo je u vezi hilafeta. Da mu uzvišeni Allah podari mjesto među njegovim voljenim i pomogne njegovoj djeci da nastave njegova dobra djela i postanu primaoci njegovih dova. Da uzvišeni Allah podari njegovoj suprugi dobro zdravlje, sabur i mir. Njegova supruga je bolesna već duže vremena i on je također se brinuo o njoj i pomagao joj i ispunjavao je sve svoje ostale dužnosti brinući se o njoj. On je znači služio u Darul Zijafetu u kuhinji i on je imao veću službu nego neki ljudi koji daju svoj život u službu kao ovakve zindagi. On je bio dobrovoljac, dobrovoljni radnik, volonter, ispunjavao je sve svoje dužnosti prema džematu i kod kuće. Iako nije govorio engleski dobro, ali i ljudi koji su njegove komšije koji govore engleski, on je s njima imao dobru vezu. I oni ga također hvale. Neka mu uzvišeni Allah podigne njegov status. Ifet Nasir Sahiba je sljedeća dženaza. Ona je supruga od cijenjenog Nasir Ahmed Sahiba. Preminula je 3. maja u 90. godini, također od srčanog udara. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ona se udala za ovog profesora 1955. Iza sebe ostavlja kćerku Aisha Nasir Sahiba i dvojicu sinova. Oba dvojica njenih sinova su oženjeni iz porodice obećanog Mesija alejhi salama. Basir Ahmed Sahib, on je njen unuk i on je dao svoj život za službu džamata i on služi u MTA na odličan način. On je završio školu ovdje u Velikoj Britaniji i onda je došao i tražio da da svoj život u službi džamata, da uzvišeni Allah podari da i on bude primaoc njenih dova. Njen sin govori, kada smo bili mala djeca spavali bi sa svojom majkom i kad bi se god probudili po noći našli bi je kako plače na tahadžud namazu i njena kćerka je ovo također spomenula. Ona bi redovno učila časni Kur'an i to je bilo podmoranje za nas prije nego što krenemo u školu da učimo Kur'an. I nije nam bilo dozvoljeno da idemo u školu dok ne proučimo Kur'an, ne učimo Kur'an. U 60. je živjela u Lahoru i bila je generalna sekretarica za Leđna Imajla, a 28 godina je služila kao predsjednica Leđna Imajla u Garbi džematu. I tada je taj džemat gdje ona služila kao predsjednica bio je rasprostranjen i u tim godinama prijevoz je bio vrlo težak, znači, ali ona je pješke hodala i ispunjavala svoju dužnost. Kad je Halifatul Mesih IV. Naredio da se pišu pisma rodbini koji nisu bili Ahmedi, ona je napisala mnoga pisma. Uvijek se brinula o sirotinji, posebno u mjesecu Ramazanu ona bi pravila hranu i slala ljudima koji su bili siromašni. Pokušavala je uvijek da donese mir među svima. Njena kćerka Aisha Sahiba piše: živjela je svoj život, ali je uvijek bila podržavala je svoga muža koji je dao također svoj život u službu džamata
i ona je smatrala da naše obrazovanje i moralni trening je bila njena najveća dužnost i puno se je molila za ovo, da joj uzvišeni Allah podari njegovu milost i oprost i da njeno potomstvo ispuni njene pobožne želje i dove i da postanu primaoci njenih dova. Abdurrahim Saki sahib je sljedeća dženaza njegova. On je služio u uredu generalnog sekretara. Preminuo je 31. marta. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je Musi uz milost uzvišenog Allaha i rođen je 1934. godine u Indiji. Otac mu se zvao Rahmet Ali. I Ahmedijat je došao u njihovu porodicu kroz Amidžu njegovog i on je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. Rahim Bibi sahiba je bila također ženski ashab obećanog Mesija alejhi selama i supruga od Molvi Kudretullah sahib. Imao je priliku da služi u raznim uredima u džematu i poslije podjele Pakistana i Indije oni su se smjestili u mjesto Taftazara i tu je bio postavljen kao emir džemata i tu je služio kao emir do 74. godine. 1974. neki su se sakupili oponenti i bila je velika opozicija protiv džamata i oni su spalili jedan dio džamije i kuću za goste. Saki sahib je imao prodavnicu koju su oni također opljačkali i zapalili. Imao je još jednu prodavnicu koju su također oni opljačkali i zapalili su i njegovu kuću dok je on bio još unutra i on se onasvijestio zbog dima i tada su ti ljudi koji su zapalili njegovu kuću iznijeli ga i odnijeli ga u džamiju i kao rekli on je prihvatio islam i svi drugi Ahmedi trebaju da prihvate islam. I onda poslije kad je on došao sebi oko njega su bila koplja kao podignuta i to je mentalno na njega utjecalo poslije i njegova djeca su ga poslali u Lahor da se liječi. On je opet poslije započeo svoj biznis i napravio je centar za namaz i uvijek bi govorio džematlijama i skretao njihovu pažnju na zajednički namaz u džamatu i podučavao je časni Kur'an stotinama ljudi i djeci. 2000. u novembru se je preselio u London i nastavio je da služi u uredu u džamatu do 2020. On bi dolazio na tu službu tačnije i na vrijeme nego ljudi koji su dali život u službu džamata. Uvijek bi bio prvi da dođe u ured, tako da niko ne mora da čeka. On bi i preskočio svoj doručak ako bi se primicalo vrijeme kad se ured otvara, samo da bude na vrijeme u uredu. Njegova djeca su pisala da njegov kvalitet je bio da bi dnevno čitao po 3 sure iz Kur'ana. Imao je veliku vezu i ljubav prema hilafetu i svima bi savjetovao djece do odraslih da trebaju da uspostave veliku vezu i ljubav prema hilafetu. On bi uvijek se ponašao sa velikim poštovanjem prema svim ljudima koji su dali svoj život u službi džamata, posebno prema misionarima. On je služio džamat kao dobrovoljac preko 60 godina. On iza sebe ostavlja svoju suprugu, 2 sina i 5 kćerki, da uzvišeni Allah uzdigne njegov status i da njegova djeca i potomstvo ispune njegove dobra djela. Sejd Ahmed Segel sahib je sljedeća dženaza koji je služio u uredu privatnog sekretara. Preminuo je od 12. aprila u 90. godini života. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Iza sebe ostavlja 2 sina i 2 kćerke. Svoje djetinjstvo je proveo u Kadijanu i ranu edukaciju je tu završio.
Dugo vremena je služio u privatnom sekretaru uredu kao za poštu. Bio je vrlo inteligentan, imao je veliko obrazovanje u, u sekularnom također i religijskom znanju je bio vrlo naučen. Bio je redovan u svojim namazima, veliku ljubav je imao prema hilafetu i vezu s hilafetom. Također je bio vrlo osoba koja je skromna i koga je god poznavao, oni su ga voljeli. Kad se god sreo sa mnom, imao je to je radio sa nekom velikom skromnošću i njegova želja je bila da njegovo potomstvo ostane povezano s džematom i hilafetom. Aslam Khalid Saib piše, u toku ručka vodio je velike intelektualne govore, ne govore, razgovore. Imao je veliko znanje u vezi kršćanstva i jevrejstva. Druga osoba iz privatnog sekretara ureda piše, on je imao toliku želju i kao stara osoba, stariji čovjek da služi džamat. Rekao mi je jedan dan da ide nešto da radi u džamiji, ali onda mu se zanesvjestalo i on je pao i imao je neke povrede, ali on je i dalje pješačio do džamije. Bilo je podaleko, ali on nije želio da propusti bilo kakvu šansu da služi džamat. On je prodao svoju veliku kuću i kupio je malu kućicu blizu Bejtul Fazal džamije, tako da bi mogao da lahko putuje do džamije. Uzvišeni Allah podari mu svoj oprost i primi njegove dove i uputi njegovo potomstvo. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.